U današnjem video radu analiziramo novu taktiku masovnih udara ruskih oružanih snaga u borbenim dejstvima u Ukrajini. Ruska vojska je odlučila da masovno koristi avijaciju u Ukrajini kako bi omogućila uspeh prolećne ofanzive. Rusija i dalje ima neospornu prednost u avijaciji nad oružanim snagama Ukrajine, pogotovo u delu Ukrajine istočno od Dnjepra. Evidentno je da Rusija počinje da menja svoju taktiku. Sa početkom specijalne vojne operacije ruske vojske u Ukrajini, letovi vazdušno-kosmičkih snaga Rusije su bili česti, da bi se njihov intenzitet tokom rata smanjivao. Letovi ruskih VKS su u početku bili nezaštićeni ruskom PVO, da bi kasnije bili zaštićeni od strane sistema ruske trupne PVO na bojištu od strane pancira S1, Tora M2, Buka verzije M2 i M3, kao i dalekometnim sistemima PVO S300, V4 i S400, koji mahom deluju sa teritorije Rusije. Takođe predviđena je masovna upotreba jurišnih helikoptera, pre svega Mi-28, Mi-24VM i K-52 Aligator, kao i sa početka specijalne vojne operacije Rusije pre godinu dana, sa kojima će oružane snage Ukrajine i dalje imati velikih problema, jer lete nisko, brzo ispaljuju ubojna sredstva i vraćaju se u bazu. Takođe Rusija preraspoređuje ratne avione i helikoptere na granicu sa Ukrajinom, kako bi ih koristila za podršku u novoj ofanzivi. Od izbijanja rata Rusija je zadržala više od 90% svojih borbenih aviona, a navodi se da ruske vazdušno-kosmičke snage trenutno imaju oko 1500 borbenih aviona, dok ruski gubici tokom dosadašnjeg dela rata iznose oko 50 borbenih aviona i helikoptera. Ruska strateška avijacija koristi bombardere dugog doleta Tu-95 MS i Tu-160, kao i bombardere taktičkog doleta Tu-22 M3, koji zajedno sa brodovima i podmornicama Crnomorske flote lansiraju salvo krstarećih raketa u napadima na ciljeve po celoj Ukrajini. U masovnim napadima se lansiraju i dronovi kamikaze Geran-2, koji se koriste za pogađanje tačkastih ciljeva u urbanim delovima Ukrajine. Dejstvo i efikasnost ovih dronova sam analizirao u svom videoradu Kamikaze dron koji je nemoguće oboriti Geran-2, koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Osim krstarećih raketa H-101 i Kalibr, Rusi lansiraju se bombardera i krstareće rakete H-22 dometa do 600 km sa konvencionalnom bojom glavom mase 1 tone. Inače, ruske VKS masovno lansiraju i protivradarske rakete H-31P, koje lansiraju na mrežu osmatračkih radara za rano upozorenje Ukrajine na pravcu iz severa. U jednom masovnom napadu ruskog ratnog vazduhoplovstva u toku jednog dana se lansira do 120 raketa, a lansiraju se prvenstveno krstareće rakete tipa H-101, H-22, H-32 i Kaliber sa bombardera i brodova raketnih fregata i podmornica Crnomorske flote. Da bi ruski napad iz vazduha na ukrajinske položaje i infrastrukturu bio što efikasniji, rusko ratno vazduhoplovstvo prvo lansira dronove mete E-95, koji imaju radarski odraz sličan krstarećim raketama H-101. Za njih se i navodi da predstavljaju prethodnicu ne samo krstarećih raketa, nego i dronova kamikaza i služe za zbunjivanje i otkrivanje položaja ukrajinske protivvazduhoplovne odbrane i jedinica vazdušnog osmatranja i navođenja. Dron Meta E-95M napravljen je za borbenu obuku trupa protivvazduhoplovne odbrane. Naime, zadatak ovog drona je simulacija vazdušnih meta kao što su laserski vođene bombe,
krstareće rakete i odabrani avioni i helikopteri taktičke vojne avijacije. Ono što je poznato o dronu E-95M je da mu je maksimalna visina leta 3000 metara, domet 50 km, a maksimalna brzina oko 400 km na čas. Za pogon koristi M135 Pulse Jet na tečno gorivo, odnosno benzin. Maksimalni potisak ovog motora iznosi 1,5 tona. Maksimalna težina ovog drona u poletanju je 70 kg, dužina drona je 2,1 metar, raspon krila 2,4 metra i prečnik trupa 25 cm. Pošto dronovi E-95M ulete istovremeno iz više pravaca u vazdušni prostor Ukrajine, u vazduhu u tom trenutku se nalaze i borbeni avioni Su-30SM i Su-35S, koji iz ruskog i beloruskog vazdušnog prostora, kao i iz pravca Donbasa, lansiraju protivradarske rakete velikog dometa H-31, kojima gađaju ukrajinske radare za rano upozorenje. Prevashodni zadatak E-95M dronova Meta jeste otkrivanje na kom pravcu deluju raketni sistemi ukrajinske PVO i da se po njima deluje pre nego što pokušaju da obore krstareće rakete. Za dejstvo po radarskim položajima Ukrajine koristi se navođene protivradarske rakete H-31P i PD koji imaju inercijalno navođenje u srednjem delu putanje leta i glavu za samonavođenje sa pasivnim radarskim trgačem za navođenje rakete u završnoj fazi leta. Po lansiranju rakete H-31P ona se propne do visine od 25.000 metara, a zatim se cilju približava skoro vertikalnim letom. Najnovija verzija ove rakete H-31PD je veoma pokretljiva u svim pravcima i lako može da izbegne neprijateljsku PVO odbranu. Domet rakete je 110 km, a brzina do 3,5 maha. Bojeva glava ove protivradarske rakete je mase 90 kg i obezbeđuje sigurno uništenje cilja koji se gađa. Osim ove, postoji nagađanje da ruska vojska možda koristi verziju H-31PK, koje se vode uz pomoć letelica za rano radarsko otkrivanje i kontrolu vazdušnog prostora ruskog AWACS aviona A-50U, koji leti iznad teritorije Rusije. Ruske VKS koriste ove protivradarske rakete i lete kao krstareće i posle isključenja protivničkog radara prema kome je usmerena, a uz pomoć sopstvene glave za samonavođenje pamti detektovane koordinacije cilja i navodi se do istog samostalno. Inače, protivradarske rakete H-31P mogu koristiti modernizovani MiG-ovi 29 SM+, srpskog ratnog vazduhoplovstva, ali one nažalost nisu nabavljene iz Rusije. Promenom taktike raketnih udara Rusi su uspeli da unište 2 ukrajinska sistema PVO, i to jedan u Odeskoj oblasti, a drugi u okolini Kijeva. Glavna faza napada počinje posle provociranja ruskog raketnog napada, kada je većina dronova maketa E-95M oborena, što bi bio znak za napad pravim krstarećim raketama. Otuda i tvrdnja ukrajinske vojske da su oborili većinu krstarećih raketa uprkos masovnim razaranjima u kojima su ruske krstareće rakete uništile objekte infrastrukture Ukrajine. Zato se na društvenim mrežama Ukrajine pojavljuju snimci obaranja ovih dronova i tvrdnje Ukrajinaca da je skoro 90% ruskih raketa oboreno. U glavnoj fazi napada kombinovano krstareće rakete i dronovi kamikaze Geran 2 napadaju ciljeve u Kijevu, Harkovu, Odesi, Trenopolju, Vinici, Lavovu, Žitomiru, Nikolajevu, kao i Ivano-Frankovsku. Ova nova taktika udara iz vazduha se očigledno efikasno primenjuje po ciljevima u Ukrajini,
a Srbija bi svega trebala da izvuče pouke i da pripremi taktiku da joj se takva masovna bombardovanja ne dogode ili ako se i dese, da im efekat bude što manji.